Saša Paunović, predsjednik stalne konferencije gradova i opština, objašnjava da opštine manje više same određuju visinu taksi. Uvođenjem većih taksi mi u stvari destimulišemo građane da ih plaćaju na našim šalterima i navodimo ih da zbog sličnih stvari odlaze u sudove u kojima su takse niže. Cene određuju same opštine na osnovu toga koliko košta rad zaposlenog, potrošni materijal, pečati, knjige i obrasci, kaže Paunović. Takse za jedan pečat na fotokopiji, punomoću ili ovlašćenju znatno su niže u sudu nego u opštinama. Ne samo što su cene taksi više u opštinama, nego se razlikuju od grada do grada. Pa se u Novom Sadu za stranicu plaća 370, Prijepolju 430, a u Subotici čak 650 dinara po strani, dok je u sudovima širom zemlje cena ista, 160 dinara po strani. Overa u sudu je 390 dinara, a u opštinama Beograd 1020 dinara, Novi Sad 770 dinara. Overa kopije dokumenata u sudu je 160 dinara, a u opštinama Beograd 160, u Novom Sadu 370 dinara po listu dokumenta. Overa punomoćja u sudu je 560 dinara, a u opštinama Beograd 650 dinara, a u Novom Sadu 250 dinara. U pojedinim opštinama građani neće znati koliko košta overa dokumenata dok ne dođu do službenika. Službenik prvo pogleda šta overavate, a onda koja je svrha korišćenja overenog dokumenta, koliko strana ima, na kom je jeziku, ako je prevod, koliko reči ima, a tek onda može da utvrdi koliko to košta i da li uopšte košta, jer postoji jedan broj slučajeva u kojima su građani oslobođeni plaćanje taksi. Na građanima da sami odluče kako i gde će plaćati. Po podacima najčešće idu tamo gde je manja gužva, a ne tamo gde je manja cena.